Najniža penzija u Srbiji iznosi 14.338 dinara i u odnosu na iznos koji mesečno stiže korisniku najvišeg čeka od 106.189 dinara, ona je manja oko 7,5 puta. Razlika je pre primene zakona o privremenom uređivanju načina isplate penzije bila i veća čak 9 puta. Na spisku Fonda PIO takvih penzionera je 16 i na njihovim rešenjima je pre umanjenja bilo ispisano 132.065 dinara. Prema statistici Fonda u najgorem položaju su poljoprivredni penzioneri, čiji je novčanik mesečno deblji za tek 11.272 dinara. Manje od garantovanog penzijskog minimalca dobija 156.000 najstarijih, dok je 103.000 onih koji moraju da se zadovolje najnižim iznosom. Računica govori da od ukupnog broja penzionera čak 17% živi na minimalcu. U fondu objašnjavaju da se prema odredbama zakona najniži iznos penzije o osiguranju zaposlenih i samostalnih delatnosti vanredno usklađuje od 1. januara 2011. godine za procenat kojim se obezbeđuje da učešće najnižeg iznosa za januar 2011. u prosečnoj zaradi bez poreza i doprinosa zaposlenih u Srbiji u 2010. godini bude veće za 1% poen u odnosu na učešće najnižeg iznosa penzije isplaćene za 2010. godinu u prosečnoj zaradi zaposlenih u toj godini. Ovako usklađen iznos dalje se usklađuje u skladu sa ovim zakonom. Najniži iznos starosne, odnosno invalidske penzije za osiguranike poljoprivrednike uređuje se u iznosu od 9.000 dinara na dan 1. januar 2011. godine, potvrđuju u PIO fondu. Ako najniži iznos penzije isplaćene u osiguranju zaposlenih za prethodnu godinu iznosi manje od 27% od prosečne srpske zarade za korisnike u osiguranju zaposlenih i osiguranju samostalnih delatnosti, najniži ček vanredno se usklađuje od 1. januara tekuće godine za procenat kojim se obezbeđuje da se najniži za prethodnu godinu dovede na nivo 27% prosečne plate u prethodnoj godini. Ova zakonska odredba se primenjuje zaključno sa 31. decembrom 2015. godine. Pravo iz penzijskog i invalidskog osiguranja po međunarodnim ugovorima ostvaruju osiguranici koji su navršili deo staža u Srbiji, a deo u drugoj državi sa kojim je Srbija potpisala i primenjuje ugovor o socijalnom osiguranju. Prava se ostvaruju po nacionalnim zakonima koji važe u svakoj od tih država. Od decembra 2015. godine penzije, uključujući najniži iznos penzije, usklađuju se po zakonu o budžetskom sistemu. Najviši iznos penzije određuje se tako što lični koeficijent ne može iznositi više od 3,8. U slučajima da podnosilac zahteva ispunjava uslove za priznavanje prava na penziju, samo na osnovu staža navršenog kod nas, utvrđuje se pravo na takozvanu samostalnu penziju. Ako nema dovoljno staža u Srbiji da bi mu bilo priznato pravo na penziju, sabiraju se i periode osiguranja navršeni u državi ugovornici ukoliko se poklapaju sa periodima staža u Srbiji. Na taj način utvrđuje se pravo na takozvani srazmerni deo penzije. U tom slučaju fond isplaćuje penziju samo za deo staža koji je ostvaren po našim propisima.